Broj 2, Rade Kojver, kapitel ekipe. Broj 1, Furman Andrej. Broj 3, Vital Damjan. Broj 4, Alan Danilo. Broj 7, Nikola Džoni Ivanović. Broj 11, Renar Erik. 17, Kravča Jakub. 28, Lopez Sergio. 44, Kogolo Lukas. 55, Kivo Fejko Peter. 73, Čiprina Igor. 77, Čarat i Roman. 96, Sedlaček Patrik. Predstavnici ekipe Tatrana su Justus Martin, Gernot Marek i Pivovarni Jan. Rukometaši Partizana! Hristoski, 22, Ivan Mičić, 25, Veljko Popović, 27, Luka Vazić i broj 33, Stefan Petrić, Beli! Predstavnici ekipe Partizana, Aleksandar Blagojević, Dario Kužen, Petar Žujović i dama Nina Pradevski. Sudimo večerašnju meču gospoda Đorđe Načevski i Slave Nikolov iz Makedonije. Takođe, iz Republike Makedonije dolazi i delegat ovog meča Aco Nikolovski.